Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa američkim senatorima Odbora za spoljne poslove Chrisom Murphyjem i Jean Shaheen, kao i senatorom Odbora za oružane snage Tomom Tillisom. Senatore je danas na aerodromu Nikola Tesla dočekao ambasador Sjedinjenih američkih država u Srbiji Christopher Hill. Ambasador je u objavi na Twitteru naveo da poseta senatora ističe značaj partnerstva SAD i Srbije. Srbija ima vitalnu ulogu u napretku i prosperitetu regiona. SAD su spremne da podrže snažnije veze između Srbije i njenih suseda, članica Evropske unije, napisao je Hill. 55. je dan rata u Ukrajini. Ministarstvo odbrane Ruske federacije saopštilo je da je ruska vojska prekinula vatru i otvorila humanitarni koridor kojim ukrajinski borci koji su dobrovoljno položili oružje mogu da napuste fabriku Azovstal u Mariupolju. U tu svrhu uveden je u 14 sati režim potpune tišine, obustavljena su bilo kakva dejstva oružanih snaga Rusije i formacija samoproglašene Donjecke narodne republike duž celog perimetra Azovstalja, a jedinice su povučene na bezbednu udaljenost, saopštio je general pukovnik Mihajl Mizincev, načelnik Ruskog centra za kontrolu nacionalne odbrane, a prenosi Interfax. Ruska vojska je saopštila da će garantovati život svim ukrajinskim vojnicima koji polože oružje i napuste Mariupolj humanitarnim koridorima i obećala je da će poštovati Ženevsku konvenciju o postupanju sa ratnim zarobljenicima, navodi Interfax. Pokrajinski štab za vanredne situacije na današnjoj redovnoj sednici, kojoj je predsedavao predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, analizirao je aktivnosti i mere u vezi sa zaštitnim objektima za odbranu od poplava na vodama prvog reda na delu vodnog područja Dunava i Save. Na sednici je analiziran i izveštaj o stanju spremnosti za sprovođenje zaštite šuma od požara. Predsednik Mirović je istakao da će pokrajinski štab u koordinaciji sa štabovima lokalnih samouprava nastaviti zajednički da deluje u kriznim situacijama. Pre nekoliko dana je očišćen prostor divlje deponije u Surduku kod groblja. Rupa je nasuta šutom i zemljom, a uskoro treba da budu zasađene nove sadnice drveća. Ovi radovi su nastavak zimus započete akcije zatvaranja divljih deponija, kada su očišćene na dva mesta na kojima je zasađeno oko 5000 sadnica bagrema, javora i lipe. Kako kaže Radovan Simić, predsjednik Saveta mesne zajednice Surduk, njihovi su ciljevi da rade na poboljšanju uslova života, a prvo s čim su se suočili bile su divlje deponije koje su sada sanirane. U narednom periodu u planu je nekoliko investicija, pre svega obnova doma zdravlja i doma kulture, što će se raditi uz finansijsku podršku opštine Stara Pazova. I ove godine pčelari u Srbiji mogu da konkurišu za subvencije države koja iznosi 800 dinara po košnici. Pravo na podsticaj za najmanje 20, a najviše 1000 košnica može da ostvari pravno lice, preduzetnik i fizičko lice, nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva koje ispunjava uslove propisane zakonom kojim se uređuju podsticaji u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta uručio je danas ugovore o dodeli sredstava za afirmaciju školskog i univerzitetskog sporta u autonomnoj pokrajini Vojvodini i za organizaciju i učešće na međunarodnim sportskim takmičenjima u 2022. godini. Basta je ovom prilikom kazao da je ove godine na konkursu za finansiranje programa afirmacije školskog i univerzitetskog sporta sa 6 miliona dinara podržan 31 projekat vaspitno-obrazovnih ustanova iz pokrajine. Finansirani su projekti i programi čiji je cilj unapređenje školskog i univerzitetskog sporta, proširenje ponude školskih sportskih sekcija i školskih i univerzitetskih sportskih takmičenja. A srpski teniser Laslo Đere pobedio je na startu Srbija Opena
talentovanog zemljaka Hamada Međedovića sa 6-4-7-5. U duelu koji je trajao sat i po vremena presudilo je iskustvo starijeg igrača. Đere će u drugom kolu igrati protiv najboljeg tenisera sveta i prvog nosioca Novaka Đokovića. Njihov susret na programu je sutra. Turnir u Beogradu iz serije 250 igra se za nagradni fond od preko pola miliona evra. Sutra umereno i potpuno oblačno i sveže za ovo doba godine, mestimično sa kišom, a na planinama i sa snegom. Posle podne i uveče prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće slab i umeren jugoistočni i istočni vetar. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviša dnevna od 8 do 14 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan vam ostatak večeri.